الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu Đelešanuhu. Salavat i selam neka je posljednjem Božijem poslaniku i cijelom časnom ehli bejtu. Esselamu alaikum. Riječ praštanje dolazi od arapske riječi afu, što znači oprostiti pogrešku, eliminirati nešto, pobrisati, ne kazniti. S aspekta ahlaka praštanje podrazumijeva spremnost čovjeka da odustane od omazde, ne tražeći nadoknadu za svoja prava. Opraštanje je vrhunac pohvaljenih svojstava i svjetlost koja obasjava put onima koji putuju prema Allahovoj milosti. Opraštanje je plemento čudoređe velikih ljudi koji ne mogu priuštiti sebi sujetni ljudi. Opraštanje je oblak dobra koji spušta kišu blagorodnosti. Opraštanje je pobjeda i moć, odlučnost i gordost u lice zloradoj duši. Opraštanje je hladovina pod kojom odmaraju putnici prema životnim uspjesima. Biti spreman na oprost znači biti spreman prijeći preko učinjene nepravdi, ali ujedno znači i odnositi se prema ljudima na najljepši način, postupajući u skladu s ahlakom, lijepim ponašanjem. Uzvišeni Allah Đelešanuhu u časnom Kur'anu kaže: a ako se odreknete, to je bliže čestitosti. Onaj kome je učinjena nepravda može uzvratiti istom mjerom. Na primjer, na upućene ružne riječi možemo odgovoriti istim riječima, ali isto tako možemo odgovoriti i u vidu dove. Međutim, mnogo je bolje strpiti se i oprostiti onima koji nam upute ružne riječi. Uzvišeni Allah Đelešanuhu o tome kaže: nepravda se može uzvratiti istom mjerom, a onoga koji oprosti i izmiri se, Allah će nagraditi. On uistinu ne voli one koji nepravdu čini. Opisujući istinske vjernike, Allah Đelešanuhu u časnom Kur'anu kaže: koji srdžbu savlađuju i ljudima praštaju, a Allah voli one koji dobra djela čini. Praštanje je vrlina najbliža takvaluku, bogobojaznosti, koji se u islamu smatra temeljem svih vrijednosti fadileta. Iz tog razloga, pozivajući vjernike ovom fadiletu, uzvišeni Allah Đelešanuhu kaže: neka im oproste i ne zamjeri. Zar vam ne bi bilo drago da i vama Allah oprosti, a Allah prašta i samilostan je. Prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uzvišeni Allah rekao je: svako čovjekovo dobro djelo pripada njemu osim posta. On je moj i ja ću za njega nagradu dati. Post je štit, pa kada neko od vas posti, neka ne govori bestidne riječi, neka ne podiže svoj glas, a ako ga neko bude grdio ili napadao, neka kaže: ja sam postač. Tako mi onoga u čijoj je ruci Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem život, zadah iz usta postača bolji je kod Allaha Đelešanuhu od mirisa miska. Postač ima dvije radosti, kada se iftari i kada se susretne sa svojim gospodarom. Ovaj poslanikov sallallahu alejhi ve sellem hadis podstiče muslimane i muslimanke na lijep ahlak i međusobno praštanje, jer Ramazan je mjesec oprosta koji je poklon i nagrada od Allaha njegovim robovima postačima, onima koji ramazanske dane i noći provode u ibadetu, ali je isto tako Ramazan i mjesec međusobnog praštanja pogrešaka i nanesenih uvreda. Mnogobrojni kur'anski ajeti također postiču vjernike na međusobno praštanje, poput ajeta: a ako preko toga prijeđete i opravdanje prihvatite i oprostite, pa i Allah prašta i samilostan je. Reci vjernicima da oproste onima koji ne očekuju Allahove dane u kojima će on nagraditi ljude za ono što su radili.
Neka im oproste i ne zamjere, zar vam ne bi bilo drago da i vama Allah oprosti, a Allah prašta i sam ostane. Prenosi se da je Ibn Semek pričao o jednom čovjeku ono što ga je naljutilo, pa mu je rekao: između mene i tebe je sudnji dan, tada ćemo se poravnati i međusobno prekoravati. Na to mu je Ibn Semek odgovorio: ne, nego ćemo sutra jedan drugom opraštati, ako Bog da. Mejmur ibn Mihran imao je robinju koja mu je jednom prilikom donijela vruću čorbu, a onda se spotakla i prolila je čorbu na njegovo krilo. U tom trenutku ju je htio udariti, ali mu je ona rekla: primijeni u ovoj situaciji kuranske riječi i oni koji se u srdžbi savlađuju, učinio sam to, odgovorio je Mejmur. Onda je ona rekla: primijeni i nastavak ajeta i koji ljudima opraštaju. Na to je Mejmun rekao: oprostio sam ti. Robinja mu je ponovo rekla: primijeni i riječima koji se završava ajet. Zaista Allah voli dobročinitelje. Mejmun je odgovorio: učinio sam dobročinstvo prema tebi, oslobađam te u ime Allaha. Međusobno opraštanje grijeha i pogrešaka učinit će da se trudimo da prikrivamo sramote i grijehe naše braće i sestara i naučiti će nas da čuvamo čast jedni drugih. Kao što nam je preporučio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: ko pokrije sramotu muslimanu, Allah će pokriti njegovu sramotu na sudnjem danu. Također, međusobno opraštanje neprijateljstvo pretvara u prijateljstvo, a mržnju u ljubav, kao što dolazi u ajetu: dobro i zlo nisu isto, zlo dobrim uzvrati, pa će ti dušmanin tvoj odjednom prisni prijatelj postati. To mogu postići samo strpljivi, to mogu postići vrlo sretni. Stoga, iskoristimo ovaj prekrasni, jedinstveni ramazanski ambijent, koji je sav u znaku vjere, pobožnosti i dobročinstva, u kojem svaki postač osjeća Allahovu milost koja se spušta na zemlju, kao što osjeća i teret svakog grijeha puno više nego mimo Ramazana, za teobu i istigfar i međusobno opraštanje i izmirenje, kako bismo se potpuno očistili od grijeha i stekli Allahovo zadovoljstvo na ovom i budućem svijetu. Esselamu alaikum. Thank you.